Angela Merkel kaže da će digitalni certifikati o vakcinaciji koji će omogućavati ljudima da putuju Evropom, uprkos pandemiji, verovatno biti dostupni pre leta. Svi su se saglasili da nam treba digitalni certifikat o vakcinaciji, rekla je Merkel na konferenciji za novinare nakon samita Evropske unije, koji se održava u online formatu, prenosi Reuters. Šefovi država i vlada Evropske unije razgovarali su poslednji put pre 4 sedmice. Na dnevnom redu bila je strategija vakcinacije, suzbijanje mutacije virusa, ograničenja putovanja i potvrde o vakcinaciji. Na današnjoj videokonferenciji teme su, kako je najavljeno, potpuno iste. Italijanski premijer Mario Draghi izjavio je danas da želi koordiniranu akciju Evropske unije za ubrzanje kampanje vakcinacije protiv COVID-19. U izjavi objavljenoj tokom samita lidera Evropske unije, novi italijanski premijer rekao je da za kompanije koje nisu uspjele da isporuče obećane zalihe vakcina ne bi trebalo da bude opravdanja, prenosi Reuters. Draghi je također rekao da bi prvoj dozi možda trebalo dati prioritet u budućnosti umjesto zadržavanja doza za preporučene naknadne vakcinacije, kao što je to trenutno princip.